Baletski studio Fortuna godišnjim koncertom koji je na kraju još jedne sezone napunio salu Doma kulture do posljednjeg mesta zaokružuje jednogodišnji rad. Mnogo uzbuđenje i pred ovaj koncert jer su nastupile sve starostne sekcije Fortune koja ima dugu tradiciju u Pirotu. Ovim koncertom mi zapravo završavamo 31. baletsku sezonu u Pirotu. Jeste postoje veliko uzbuđenje i trema, možda čak kod mene više nego kod djece, evo zato je tako brzo govorim jer deca mene čekaju sada na scenji učestvuju sve grupe baletskog studija, od najmanjih do najstarijih. Sve koreografije koje ćete biti večeras, sve će biti izvedene primjerno. Ja volim da prezentujem pirotskoj publici nove koreografije, nove kostime, to je uvek jedan poseban doživljaj. U minuloj sezoni baletske patike i kostime obukla je nova najmlađa generacija pirotskih balerina koje će u ovom studiju teksta savati i savladavati tajne baleta pod budnim okom Ane Tomović. Pristižu nove balerine, a one iskusne sa deset i više godina iskustva odlaze dalje na fakultet. Jedna od njih je i Tatjana Panić. S obzirom na to da se da je danas posljednji koncert na kome ću ja da igram za baletski studio Fortuna i vrlo emotivan. Koliko dugo si u baletskom studiju? U baletskom studiju pa mogu da kažem preko 10 godina, a oko 13 i po, što je veliki deo mog života. A, radost, detinjstvo, druženje, umetnost. To, to, to je nešto što mene asocira na balet i na ovaj studio. Na koncertu su premijerno odigrane sve nove koreografije, a posebnu pažnju izazvala je ona pod nazivom Vilinsko oro osmišljena na istoimenu kompoziciju majstora na harmonici Vlade Veselinovića za potrebe muzičkog spota koji je nedavno promovisan. Baletski studio Fortuna je i ovim koncertom i svim novim saradnjama potvrdio svoj kvalitet i otvorenost za saradnju koju Pirotu neguje decenijama.